Šehidi su životima svjedočili din islam. Naši očevi, naši djedovi, životima su svjedočili i branili ovu zemlju. Dajte da mi ovu zemlju branimo tako što ćemo biti u prvom safu. U prvom safu u džematu, u prvom safu kad je hizmeti zajednici, u prvom safu kada si na fakultetu, u prvom safu kada si na radnom mjestu, da si ti, kao kad kažu, da kad te spomenu, kao dobro koje hoda na dvije noge. Milost koja hoda na dvije noge. Da to bude princip i da od tebe samo ono što je dobro dolazi. Ja molim Allaha da nas na tom putu pomogne, da nas počasti, da budemo prvom safu na dunjalku i da nas Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem stavi oko sebe u džennetu Firdevsu, u prvi saf onda oko sebe u džennetu. Amin.